Donacija sandučića i pribora će prvu pomoć u školama na području distrikta podići na viši nivo, kaže direktor tehničke škole u Brčkom. 50 naših učenika će proći danas obuku iz prve pomoći i snalaženja u kriznim situacijama, a ja vjerujem da će oni svojim drugovima ispričati to šta su naučili, a recimo u školi kao što je tehnička, kad je svaki učenik se na praksi susreće sa raznim alatima i mašinama, je vrlo bitno da što veći broj učenika zna da pruži prvu pomoć i zna se ponaša u nekim kriznim situacijama. Crveni krst Brčko distrikta je ovu aktivnost započeo 2015. godine nakon poplava, a nastavio u toku 2017. i 2018. godine dopunjavanjem postojećih sandučića kompletnim sadržajem. Nabavljeno je nekih 50 kormarića sa komplet punjenima, otprilike nekih 4 do 5000 konvertibilnih maraka vrijednosti. Ono što je dobro reći, na ovaj način Crveni krst pokazuje i to da nismo mi samo korisnici budžeta u smislu da očekujemo ovakve projekte isključivo od vlade, nego ih pronalazimo i sa drugim partnerima, ali evo, vlada bi trebala u budućnosti da nastavi brinuti o ovakvim stvarima ili generalno o dopuni ovakvih vrsta ormarića, ako ga sad ostavite i ako ne radite zanavljanje materijala ili provjeru rokova, oni neće ničemu služiti. Odjel za javnu sigurnost je prisutan cijelo ovo vrijeme, znači u ovom projektu Crvenog krsta. Mi smo sprovodili već neke aktivnosti, znači podjelu materijala po školama vezano za smanjenje rizika od katastrofa i nastavit ćemo tu aktivnost u budućnosti shodno našim mogućnostima i shodno potrebama. Od ove godine Crveni krst ima i podršku ambasade Sjedinjenih Američkih Država. Imamo dugoročnu saradnju sa Crvenim krstom Brčko distrikta, Odeljenjem za civilnu zaštitu i Oružanim snagama Bosne i Hercegovine. Ova donacija i obuka učenika za pružanje prve pomoći su simbol te dobre saradnje. Garcia je dodao da će ovaj tim sljedeće nedelje učestvovati na vježbi pripremljenosti za odgovor na prirodne nepogode koju organizuje civilna zaštita.